Učenici i profesori Zvorničke srednje škole Petar Kočić stigli su sa studijskog putovanja iz Portugala. Ovim su se Zvorničani odužili za posjet učenika i profesora iz Barcelosa, koji su prošle godine boravili u Zvorniku. Sa njima će Zvornička škola u narednom periodu raditi na zajedničkim projektima, čiji je cilj povlačenje sredstava iz fondova Evropske unije za opremanje škole i unapređenje kvaliteta nastave. Prošle godine u maju je dolazilo njihovih 12 učenika i dva profesora i potrudili smo se da budemo dobri domaćini. Oni su nam uzvratili zaista jednim divnim, toplim gostoprimstvom, prijateljstvom i ono što je jako lijepo, pokazali su nam sve najbolje što se moglo pokazati od same Portugalije za nekih 7 dana. 10 učenika i 5 profesora boravilo je u Barcelosu. Pored toga što su imali priliku za druženje i razmjenu iskustva sa vršnjacima iz Portugala, te posjet u njihovoj školi, učenici iz Zvornika imali su i organizovanu turističku turu. Mi smo stekli nova prijateljstva i sada smo u kontaktu sa svima njima, neki u konstantnom, neki ne, ali svakako vidjeli smo dosta toga, naučili dosta toga. Ovo je zaštitnici grada Barceloša i ovi pjetlovi predstavljaju jednu njihovu legendu koja je jako lijepa i oni su to jako lijepo i pokazali, jel, da ovi pjetlovi jako lijepo izgledaju i stvarno jedna divna legenda koja bi trebala da se čuje i svako ko ide u Portugal vidjet će ovakvog pjetla. Upoznao sam Portugaliju i naučio malo i jezik portugalski i naučio njihove običaje, tradiciju, kulturu i jezik. I zaista mogu da predložim svim učenicima Srednjoškolskog centra Petar Kočić Zvornik, kao i svim učenicima kojima će se ikad pružiti prilika, a nadam se da hoće, da posjete definitivno tu zemlju i te gradove koje smo mi posjetili. Jer zaista divno jedno iskustvo koje ne može da se mjeri ni sa čim. U narednom periodu može se očekivati i bratimljenje Zvornika i Barcelosa, najavljuju nadležni. U Portugalu su, pored predstavnika srednje škole, boravili i zaposleni u gradskoj upravi Zvornik, koji su se sastali sa predstavnicima gradske uprave Barcelosa. Zajednički cilj jednih i drugih je da se saradnja između ova dva grada sa obrazovnog prenese i na druge nivoe.